Inicijativa Mali Schengen podrazumijeva punu slobodu kretanja robe, ljudi, usluga i kapitala, što je jedna od osnovnih vrijednosti Europske unije. U procesu otvaranja granica ekonomija je uzela primat nad politikom, a u tome prednjače Srbija, Sjeverna Makedonija i Albanija. Ono što je karakteristično za Mali Schengen jeste da će olakšati spoljno-trgovinski promet između ovih zemalja. Da li će BiH biti dio ovog ekonomskog olakšanja za privredu, trebalo bi se odlučivati sutra na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, a na inicijativu Milorada Dodika. To omogućava niz stvari. Od toga je ono banalni stvari da se omekša bukvalno granice, omekša u smislu da ne mora su kamioni da stoje po 15-20 sati, nego da putem elektronskih aparata, odnosno putem ove elektronske mreže, se razmijene podaci, da se priznaju dokumenta iz jedne u drugu zemlju, da se ne čeka po nekoliko, pa čak i nekoliko dana da se ne čeka na tim graničnim prelazima, svakako je to korisno. Zašto mi to ne bi prihvatili? Mali Schengen koristan će biti za sve privrednike BiH, smatra ministar spoljne trgovine BiH Staša Košarac. Ulaskom u Mali Schengen definitivno privrednici iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine bi imali olakšan odnos sa svojim poslovnim partnerima u tim zemljama na način da bi takozvani jedan dokument ili jedan papir bio, ne bi se moralo više dokumenata vaditi. I bivši ministar spoljne trgovine, a sada poslanik u parlamentu BiH Mirko Šarović, podržava inicijativu, odnosno povezivanje regiona, i smatra da bi BiH trebala da bude u ovom projektu. Bolje je da pristupi sada, na samom početku, kada treba da se radi ključni dokument. Ovo je samo inicijativa, samo načelan pristanak koji se očekuje od jedne zemlje, da bi onda sa drugim zemljama koje žele da unaprijede zonu slobodne trgovine, odnosno CEFTA, sjeli i napravili dokument kao što je SSP, kao što je sporazum o CEFTA i tako dalje. Ako smo na početku u tom procesu, ako smo dio tima koji razgovara o tom, rekao bih, ključnom osnovnom dokumentu, onda možemo da utičemo na to da se ne desi bilo šta što ovdje u ovoj zemlji ima sumnje. Iz Ministarstva poljoprivrede Srpske, sinoć u emisiji Potez naše televizije, također pozdravili inicijativu Mali Schengen. Dobra mjera i dobra stvar. Imaćemo olakšanu trgovinu u zemljama Malog Schengena. Roba će prolaziti nesmetano. I dolaziti nam i odlaziti od nas. Mi izvozimo neznatne količine u Makedoniju, ali to nam je dobro. I ekonomisti su mišljenja da bi puna sloboda kretanja robe sa zemljama regiona doprinijela ekonomskom razvoju. Ovo je sigurno jedno dodatno unapređenje, pogotovo za one zemlje koje ne koriste necarinske barijere kao možda neke druge zemlje iz tog CEFTA sporazuma. U tom smislu on bi sigurno za Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu bio koristano, omogućio bi značajne uštede i onemogućio uvođenje, kažem, raznih barijera koje na neki način otežavaju plasman proizvoda iz Bosne i Hercegovine na tržišta s kojim imamo potpisan CEFTA sporazum. Prednosti koje donosi Mali Schengen: izdavanje zajedničkih radnih dozvola, priznavanje kvalifikacija i diploma bez dodatnih procedura, što će obezbijediti mogućnost kretanja radne snage, a time i atraktivnost regiona za strane investitore, razmjena studenata, zajedničke projekte za istraživanje i razvoj, uvođenje 24-časovnog radnog vremena svih inspekcijskih službi na granicama s akcentom na fitosanitarnu i veterinarsku inspekciju, što bi skratilo vrijeme čekanja kamiona s robom, jedinstven paket dokumentacije potrebne za tranzit robe. Saradnja bi se odnosila i na izmjene i usaglašavanje zakona iz oblasti tržišta, poreskog i financijskog sistema, kako bi se stvorio nesmetan protok kapitala i jačanje prekogranične saradnje. Po svemu sudeći, poruka Srpske je da Malom Schengenu, a sada se očekuje šta će biti stav iz Sarajeva, tačnije druga dva člana predsjedništva.